Manifestacijom Dani hleba i sira Lekarska škola obeležava 73. godišnjicu postojanja i rada. Ono čime se imamo pohvaliti, za razliku od prethodnih godina, 10. jubilarna manifestacija, prvi put uvrštene u evropske veštine. Projekat koji karakteriše u oko 1000 projekata, 1000 događaja u Evropi, gde se dešavaju 4 u Srbiji. Lekarska škola ima tu čast da predstavlja Srbiju među 4 još projekata. Svoje umeće u izradi slavskih kolača i umetničkog oblikovanja testa prikazali su učenici iz 10 škola iz Srbije i gosti iz Gabrova u Bugarskoj i Prijedora iz Republike Srpske. Imamo razna peciva, slano, slatko. Ovdje ćemo predstaviti našu kulturu i slavske kolače. Nama je ova saradnja izuzetno važna, da se upoznamo sa našim kolegama, razmijenimo iskustva, upoznamo novu kulturu, tradiciju ovog kraja i obratno. Jeli, to je u našoj lokalnoj zajednici u Prijedoru naišlo na zaista izuzetno odobravanje i pohvale. Saradnja sa Mlekarskom školom iz Pirota traje mnogo više godina nego što je ovo takmičenje, ali mi smo ovde naravno od prvog takmičenja sa Mlekarskom školom. Naši učenici, pekari, prezentuju svoja umetnička dela, naravno slavski kolač kao obredni hleb, i nešto od svojih umeća i znanja su pokazali na ovom takmičenju. Radujem se što imamo priliku da prezentujemo ovde naše proizvode. Za učenike i profesore veoma je važna saradnja koju negujemo. Uskoro u Gabrovu očekujemo učenike Mlekarske i ekonomske škole. Oni će biti naši gosti u sklopu programa Erasmus Plus i boravit će kod nas 2 nedelje. Pored takmičenja u izradi slavskih kolača organizovane su i radionice za izradu tradicionalnih pekarskih proizvoda i parenja kačkavalja, a učenici su mogli da prisustvuju i stručnim predavanjima. Manifestaciju je svečano otvorila Slađana Mančić, pomoćnik gradonačelnika Pirota. Ova škola iz godine u godinu napreduje i razvija se, tako da je pravi primer kako treba da izgleda jedna srednja stručna škola sa dualnim sistemom obrazovanja. Ministarstvo prosvete je u nekoliko navrata u prethodnim godinama finansijski podržalo opremanje radionica u ovoj školi, opremanje laboratorije, rekonstrukciju doma učenika, a gradska uprava iz gradskog budžeta za srednje obrazovanje izdvaja više od 70 miliona dinara na godišnjem nivou. U Mlekarskoj školi nastavlja se tradicija proizvodnje pirotskog kačkavalja. Ova škola je jedini ovlašćeni korisnik imena geografskog porekla pirotskog kačkavalja od kravljeg mleka. Osim mlekara, u ovoj školi učenici se obrazuju i za zanimanje mesara i pekara.